Dámy a pánové, já vás vítám z návštěvnického centra v městečku Komižák, které najdete kousíček od Rivy, to znamená toho nábřeží tohoto městečka. Tady v sousedství je nový nákupní obchůdek a jdem se podívat dovnitř a natočím vám, co můžete v tomto návštěvnickém centru vidět. Takže kromě hezkých suvenýrů z těchto míst, které si můžete odvést, tak se můžete také podívat na výstavu, ve které se dozvíte více právě o ostrově Vis, ale i o přilehlých ostrovcích. Ovo je Filip, koji ovde rádi, i on je geolog. I on se nám malo představit, že tam můžeme u stváry na Visu i ostalýma otočičima vidět. Pa evo, dobar dan svima, ja sam Filip Prelec, geolog Geoparka Viški arhipelag. Nalazimo se u našem posjetiteljskom centru gdje se možete informirati o geologiji, biološkoj baštini, kulturnoj baštini Viškog arhipelaga. Pa evo samo za početak ovoga, ako možemo samo vidjeti ovu kartu da vidimo što sve Viški arhipelag obuhvaća, znači od otoka Visa koji je najveći otok arhipelaga do najzapadnijeg otočića Jabuke i najjužnijeg otočja Palagruškog otočja gdje se nalazi i hrid Galiula koji je ujedno i najjužnija točka Hrvatske, znači ne samo našeg arhipelaga nego i Hrvatske. Pa evo sada možemo kroz kratku šetnju ovoga vidjeti zašto je ta geologija Viškog arhipelaga toliko posebna, zašto ovoga je UNESCO prepoznao tu geološku baštinu i odlučio ovo područje zaštititi i po čemu se razlikuje od ostatka Hrvatske. Naime, ovoga Viški arhipelag jedini u Hrvatskoj ima vulkanske stijene na obali Jadranskog mora, i ujedno su tu najstarije stijene na obali Jadranskog mora. One su iznijete na površinu jednim solnim dijapirom i ovdje sada kroz ove tabule dalje možemo vidjeti kako je to sve nastalo i dogodilo se. Tak a z ostrova Vis se teďka dostáváme na sousední ostrovy, ostrovy Jabuka a Brusnik. Pa evo, znači Jabuka i Brusnik su naši ovoga najposebniji otoci zato jer su građeni kompletno od magmatskih stijena. Pogotovo je jako atraktivan otok Jabuka koji čak i liči na vulkan, iako to nije bio vulkan, on samo je građen od te vulkanske stijene Diabas. Također i otok Brusnik na kojem se nalaze prekrasne plaže od andezitnog žala. Znači, vulkanske stijene u Komiškom zaljevu koje su jako posebne jer upravo zbog njih otok Vis ima vodu. Naime, te vulkanske stijene blokiraju vodu iz propusnih karbonatnih stijena da isteču u more. Tako da otok Vis svu vodu koja padne, svu kišu koja padne na otok, zadrži na otoku, ne prođe u more i zahvaljujući tome ovoga Vis ima svoju vodu što ga čini na jedan način samoodrživim otokom. Ovdje možemo vidjeti znači, posebno zaštićena područja na otoku Visu, to su znači geomorfološki spomenici i ovoga posebni krajobrazi, takav jedan je i uvala Stiniva na južnoj obali Visa koja je nastala zapravo urušavanjem jedne velike špilje. Otočić Ravnik u kojem je poznata zelena špilja koju možemo vidjeti ovdje, koja je posebna zato jer ima otvor u stropu špilje kroz koje prolazi sunčeva svjetlost i daje to posebno obojenje. Ja mogu stvarno preporučiti, doživjela sam i prekrasno. Ovo je stvarno vrlo mistični jedan doživljaj. Znači vi ste u toj špilji koja je cijela crna i doplivate do te prekrasne bijele pune svjetla. Tako. Onda na otoku Viševu imamo dvije isto tako zaštićene špilje. Jedna je Medvidina špilja koja je posebna zato jer je nekoć, nažalost više ne, ovoga u njoj obitavala sredozemna medvjedica i na jednom žalu koji se nalazi na samom kraju špilje ovoga je legla svoje mlade.
i možda najatraktivnija, najpoznatija lokacija u Geoparku Viški arhipelag je svakako Modra špilja na otoku Biševu, koja je posebna jer je podvodna špilja u kojoj se ulazi kroz jedan jako nizak otvor, kroz koje ulazi sunčeva svjetlost i ta sunčeva svjetlost se odbija o pjesak koji se nalazi na dnu te špilje i taj odbljesak zapravo daje jednu ovu prekrasnu modru boju zbog koje mnogi turisti posjećuju ovaj prirodni fenomen. A ovdje imamo još jednu zanimljivost i to su kamene kugle. Malo drugog tipa nego znamo iz Kostarike ili Bosni, ali ipak su to kugle. Tako je, te kamene kugle su nastale nekoć davno na jednoj podmorskoj padini. Znači, bile su prekrivene sa morem i to je bio ovoga pjeskovita padina po kojoj se, kad bi se zakotrljao neki kamenčić ili nešto, lijepio je na sebe zrnca pjeska koje, i onda je kao gruda jedna koja se kotrlja niz padinu je raslo i tako su nastajale te ovoga. To je sve jedna teorija, nije znanstveno još dokazano, međutim najvjerojatnije je da su tako nastale. Dakle, za vrijeme zadnjeg ledenog doba koje je završilo prije nekih 11.000 godina, razina more je bila 120 metara niža nego danas, tako da svi ovi otoci Viškog arhipelaga nisu bili otoci, nego su bili brežuljci usred kopna, a kopno je, odnosno današnje morsko dno, je bilo jedna stepa prekrivena sa pjeskom. I vjetar je pjesak sa te stepe nanosio na te brežuljke koji su danas otoci, tako da mi na otocima imamo to jedno pjeskovito tlo koje je izuzetno plodno i na njemu jako dobro uspijevaju uspijeva vinova loza, od kojih je najpoznatiji znači Vugava bijela i Plavac mali. Pa evo možemo pogledati. A to nas posebno zanima, nego naša grupa Hrvatsko aktualnije je bazirana na gastrodoživljaje i vino. Evo ovdje imamo jedan primjer, znači Plavca malog, to je najpoznatija sorta ovdje na Visu, uz Vugavu bijelu, koju sada trenutno ne možete vidjeti, međutim ukoliko dođete svakako probajte vina jedne od te dvije sorte grožđa. Iako je ta geološka baština prirodno lijepa i zanimljiva, također ljudi koji ovdje žive su iskorištavali taj kamen koji im je priroda ponudila na njihovom terenu i od njega gradili svoje kuće, crkve, tako da se ta arhitektura koja ovdje prevladava se savršeno na taj način uklapa sa prirodom i opet čini ovaj kraj posebnijim, autentičnijim, možda i mističnijim. Još ovdje gledamo ovu geološku kartu i ja tu čujem jako zanimljive informacije. Pa evo, na geološkoj karti možemo vidjeti, dakle, bojama su označene starosti stijena koje se nalaze na Viškom arhipelagu, tako da možemo vidjeti ovdje ova ljubičasta boja u kojoj se nalazi Komiški zaljev, predstavlja stijene trijaske starosti i to su ujedno i najstarije stijene na Jadranu, tako da možemo reći da je Komiža, barem što se geologije tiče, najstariji grad na Jadranu. Bravo. I također, Palagruža, jel? Palagruža, Jabuka i Brusnik su isto građene od stijena trijaske starosti, tako da, eto, stvarno što se geologije tiče, posebno jedno područje. Hvala puno!